أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم. Mislim da se znamo onaj sa većinom džematlija, pa vešat ćemo ako bude onako kako smo to probali i prošli puta i svaki od nas, i svako predavanje, cilj svako predavanje jeste da mi ako bude poslije ovog predavanja odemo kući sa nečim novim, nečim naučenim, nešto o čemu ćemo razmišljati. To je suština i naša želja. Mi ćemo večeras uz Allahovu dželešanuhu pomoć i podršku govoriti o opet nečemu što je možda i najbitnije za umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Govorit ćemo ako voda nešto od čega, poštovana braćo, zavisi i naša budućnost. Pa da kažem i naša sreća i nesreća. A to je odgoj djece ili odgoj omladine. I pazite, nešto što se, prije nego što počne malo konkretnije obrazivati u temu, nešto što se nameće samo od sebe jeste jedna stvar s kojom ćemo se svi složiti. A to je da kad god smo preskočili odgoj djece ili omladine u nekom periodu, izgubljeni smo bili. Nije navedalo ništa taj muslimanak. U to smo se uvjerili. Možda naš efendija, onaj možda malo više pamti od nas, pa je vidio kad god je napravljen prekid u odgoju omladine, djece i omladine. Znači, imali smo, ajde ne kažem, batal generacije, ali generacije koje nisu imale svoje dostojanstvo. Generacije koje nisu znale ko su. Razumijete? Eto, hvala Allahu, a opet na drugoj strani, nažalost, na našu žalost, često put taj odgoj primamo od nemuslimana. Pa nas onda, po njihovom prisilom, nasiljem, maltretiranjem, ja se zapitam, čekaj, ko sam ja? Ko sam ja, pa me on mrzi? Tek onda se budim. Nažalost, opet kažem, to je jedan drugi metod, malo nemilosrdniji. Mi ćemo čas ako god govoriti o onome kako bi trebao musliman, čovjek koji vjeruje Allaha dželešanuhu, kako bi trebao da odgaja svoju porodicu. Prvo, što treba istaći ovdje jeste, poštovana braćo, u suri Et-Tahrim, 6. ajet. Znači, poruka svima nam. Jasna poruka, nedvosmislena. Šta trebamo i šta je, čega se trebamo čuvati? Pazite šta Allah dželešanuhu kaže u tom kuranskom ajetu. Ovi koji vjerujete, sebe i svoje porodice čuvajte od vatre, čije će gorivo biti ljudi i kamenje. I o kojoj će se meleci strogi i snažni brinuti. Ovi koji vjerujete, sebe i svoje porodice čuvajte od vatre. Šta ovo znači? Ovo, poštovana braćo, ti koji vjeruješ u Allaha dželešanuhu, nije dovoljno samo, ovdje se kaže, čuvajte sebe i svoje porodice. Nije dovoljno samo sebe da izvučeš. I ne možeš biti nemaran prema svom djetetu. I ovom kuranskom ajetu, subhanallah, kako se daje jasno. Čuvajte sebe i svoje porodice. Što? Ima li iko miliji na dunjaluku nama nego što su naše porodice? Vi prijateljete možete da steknete i da ga imate. I sutra ste posvađati, niste ništa. Brat kojeg ti majka rodi, ostaje brat, pa nemoj govorit nikad sa njim.
Dijete koje ti je Allah dao kao dar, peškeš, mnogima je to uskraćeno, pa pitajte njih kako je njima kad nemaju vlada. I to dijete koje ti je dato, ne bi ga dao za cijelu dunjalu. Trčimo da steknemo cijelu dunjalu. Neka dođe u krizu dijete, njegovo zdravlje, ne daj Bože njegov život. Vjerujte mi, svi mi koji smo porodični, izgubiš volju, dunjaluk ti nije, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj predaji, kaže, kad bi dunjaluk vrijedio koliko krilo, krilce, komarca, mušice one, kaže, tako mi Allaha, ne bi dao kjafiru da se napije vode. To je to. Kad ti dođe u krizu, onda bi sve dao zašto si to čuo cijel vijek, da ti Allah sačuva dijete. Zato se ovdje kaže, ovi koji vjerujete, muslimani, probudite se, čuvajte sebe i svoje porodice od džehennemske vatre, jer zaista će je biti. Braćo, vi ne bismo možda kaznili svoga, ali ako ne bude pokora Allahu dželešanu, zašto ćemo u nastavku ukazati, onda nećemo da pomognemo. U svojom nasudnjem danu, poštovana braćo, kad se bude došlo kod Isa alejhiselam, pa se govorilo o Isa, ali da ne rasplinjujemo priču, ali uče jedno drugo. Zauzimaj se kod gospodara, on će govoriti, nefsi, nefsi, moj nefsi, ja sam sebi, šta da radim sa samim sobom? Pa čist kod Musa, pa i Musa isto kaže nefsi, nefsi. Pa čist kod Jusufa, Ibrahima, svi će oni, osim kod Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. On će se zauzimati za svoju. I to za najveće, za velike grešnike, subhanallah. Zašto? Nije polio ništa sa dunjaluka. Što ima da ga tereti na sudnjem danu? On se raduje sudnjem danu. On se raduje susretu sa svim gospodarom. Zbog dijela koje je učinio. Allah dragi. Zato će on moći, ah babo, i za tebe da se zauzima. Zato će moći da se uzima za tebe. A ti nećeš moći ni za koga. Što? Kad vidiš u kakvom si halu, Boga mi ćeš zaboraviti i oca i majku i dijete i sve. Sve će se zaboraviti. Samo ćeš razmišljati šta će biti sa tobom. Dalje, poštovana braćo, Alija ibn Abi Talib, tumačeći ovaj kuranski ajet, kako se čuvati sebe i svoju porodicu, pazite šta kaže. Kaže, naučite ih, podučite ih i odgojite ih. To je to kako da se čuvaš svoje dijete. Da ga odgojiš. Dok Hasan Basri napominje, kaže, naređujte im da budu pokorni svome gospodaru. To je to čuvanje od džehennemske vatre. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, poštovana braćo, kaže, svi ste vi pastiri i svako će odgovarati za svoje stado. Svako će odgovarati. Znači, nećeš ostati nepitan za ono zašto si bio zadužen. Molio si Allah dželešanu da ti Allah da porod. Jer ga imaš, jes, preuzeo si odgovornost za njega. I bit ćeš pitan. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu običavao je ovako upozoriti. Pazite, obraćo. Odgoj svog sina jer ćeš biti pitan kako si ga odgojio i čemu si ga naučio. A pazite šta će on biti pitan. A on će biti pitan je li ti dobričinstvo činio kao roditelju i je li ti pokoran bio. Allah dragi. Roditelj bio pitan jesi li ga odgojio, a ovaj je li mu pokoran bio, je li ga slušao kao roditelj. Teška pitanja. Teška pitanja, poštovana braćo, za ova hal u kojoj mi trenutno živimo. Da vidimo da naš dedo ide u džamiju, a naša ćerka ili unuka u diskoteku, onda, Boga mi, tu će biti teško dati ova pitanja i ovi odgovori sve ovo. Biće teško, poštovano braće. Mi se malo kroz taj sunet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu praksu, ne ličimo baš tome dovoljno. Ne radimo dovoljno sa svim porodicama, poštovano braće. Iz porodice ima 5-6 članova, jedno klanja ili dvoje, kažu maša Allah. Pa ko njemu garantuje, jel ti rekao neko da će on čine šefat na sudnjem danu? I njegovo stanje je u pitanju. A mi prebrinuli, klanja mi babo, ja odu u grad sad, da prošetam malo uz onaj bulevar dole, kako se zove. Ne možete tako. Muhammed, sallallahu alejhi ve sellem, u drugoj predaji kaže, Ibn Tirmizi bilježi ovaj hadis, ne može otac pokloniti ili ostaviti svome djetetu ništa vrednije od lijepog odgoja. E, pazite sad.
Kakva je naša realna situacija 2015. godine? Kraj aprila. Kakva je naša situacija? Ništa čovjek, ništa otac ne može vrednije pokloniti svom djetetu osim Mercedesa, kuću na more, placu, strogi centar. Je li to rečeno? Telefon, iPhone, 600 eura. Je li to rečeno? Osim odgoja. Zašto? Pa sve ovo može da izgubi ili da se pokvari. Ali odgoj kojem si ga naučio, ostaće mu i kad ti odeš. Allah, dragi. Pa je to najvrednije? Odgoj koji si mu ti uz Allahu pomoć i svojim primjerom najprije i pričom svojom dao, to će ostati i kad ti budeš otišao. On iPhone neće. Čim odeš ti, on će tražiti drugi novi iPhone, izašao nekakav X5, 6, 7, tamo. Nemoj to. Odgoj muslimana. Dalje, naravno, ovo je sasvim suprotno i poštovana braćo, nije nam čudit poslije što nam dijete neće u džamiju, neće u mekteb, neće u medresu. Što? Pa vidi kako si ga odgajao, kako si radio sin. Nemoj onda tražiti od njega na silu u 15. i 16. godinu, ajde sinu u medresu, na silu. Ne može, nemoj tako. Ako ga budeš odgajao, lijepo, postupno, kako treba, evo navešćemo to na kraju poslije. Onaj, vidjet ćete, on će sam tražit, babo, upiši me u medresu. Babo, ja hoću samo u medresu. To je odgovor. I ti ćeš da si uspio. Ako ne bude negirao, Boga mi malo teže. Ovo nije reklama, jedno da se bližimo sad. Do duše, još malo pa ćemo pozivati ljudi da upišu svoju djecu u medresu, ali ovo je nešto što tiče tog odgoja svih nas i onih koji nisu upisali naravno u medresu. Poštovana braćo, sada napravimo jedan rezime. Kako odgojiti dijete, da se inšala okoristimo toga i otkad počinje odgoj djece. Kaže jedna stara poslovica, pazite, odgoj djece počinje se 20 godina prije nego što se ono rodi. E kako sad to? Prije 20 godina prije što se rodi dijete počinje njegov odgoj. Kako? Pa tako što ćeš mu uzeti i što ćeš oženiti i što će se naša sestra ili ćerka udat za odgojenog momka. I znači ti kad oženiš sine ili oženiš se ti sa odgojenom djevojkom koja ima 20 godina, ona je već stekla 20 godina iskustva. I ono dijete koje ti rodi, ono već ima onaj neko ko će ga podučiti vjeri. Odgojeno, gotovo. Zato, poštovana braćo, poslije se veselimo jednom hadisu, pazite što kaže, opet nešto suprotno našem življenju. Žene se uzimaju zbog četiri stvari. Prvo, zbog bogatstva, porijekla, ljepote i vjere. Kaže, pazite što kaže u nastavku poslije sa veselim. Uzmite ovu sa vjerom. Blagoslovljeni bili. Allah, dragi. Vidite što se nabraja? Bogatstvo? Vjerujte mi, svi smo slabi tu. Našu ćerku ili našeg sina. Više volimo o ženi sa bogatom, nego neka je ona pobožna tamo iz neke sirotinje. Nemoj mi nju, hoću bogatu. Pa neka je otkrivena i neka je ovakva i neka je onakva i neka nikad nije bilo u džamiju. Naš hal, bogat. Dalje kaže poslanik. Porijeklo, ona je gradonačelnikova ćerka. Pa šta? Pa ako ne budu pokorni Allahu i ona je gradonačelnik, da Allah sačuva za njihov hal. Treće, ljepota. Neka je lijepa, kaže, pa sve ću je halaliti. Allah, dragi. I poslije sa veseljem, kaže vjera, četvrta stvar koja udaje ženu, vjerujte mi se, najviše danas, evo realno, najviše danas udaju ove tri stvari. Najviše. Je li bogata, je li porijeklo dobro, ili lijepa, ništa se više ne pita. Pogrešno muslimanu. I onda se čudiš zašto ti dijete ne odgojeno. Ko će da ga odgaja? Kako ćeš ga odgojiti? Odgojit će ga na Grand televiziju, odgojit će ga na, ne znam, tamo one nekakve serije čuda. Tako će ga odgojiti. Tu naše anume provode vrijeme. I onda će ono dijete porod nje i onda što, kako, šta da radim? Izgubi dijete. Zato, poštovana braćo, poruka je ovdje, uzmi vjernicu, uzmi pokrivenu, uzmi pokornu. I braćo, pored svih dunjaluških problema koje imaš, tu makar nećeš imati problema. Nećeš se ubeđivati sve oko namaza.
Nećeš se ubeđivati s njom oko mahrame. Dosta naših džematlija koji su oženili nepokorne, on pokoran. Problemi, katastrofa, nepokrivene. Pa hoće da je pokrije, pa ona neće, pa na silu, pa se komata, pa pritisak od džematlija, pa mali od efendija. Problem, braćo, uzmi pokornu, uzmi pokrivenu. Umanjio si sebi dunjalučke probleme, ah babo. Umanjio si, a svi ih imamo. Dalje, oženio si se sa hajrli, kako rekao smo, i dobrom, čestitom i pokornom. Šta je sljedeće? Allah vam dao dijete. E, počinje cijel jedan novi život. Šta prema tome djetetu? Kako? Da vidimo jesmo sve ispoštovali. Prvo poštovana, braću, duži smo šta? Ezan i kamet. Jel' tako? Druga stvar. Akijeka, poštovana, braću, koliko nas nije zaklalo akijeku djeci? Pa se čudimo, poslije dijete nikako napravi put, sve ukriju. A kiku, i zašto? I da zaštiti to dijete. A kika i štiti ona krv, često bude sebe, da se krv kurbana, da se zamini sa krv onog djeteta. Treća stvar. Šišanje djeteta, ovo priča zato ako je neko imao dijete skoro, malo da se podsjetimo šta trebamo, šta smo dužni. Da bi očekivali nafaku i pravi put sutra to dijete da nam krene pravim putem. Šišanje i onda da se... I onda da se onaj u težini te kose koliko ima, da se pita koliko je recimo 10-15 grama, koliko košta 10-15 grama srebra i da se to podijeli za sedam. Četvrto, poštovan broću, nadijevanje lijepih imena. Vjerujte, danas čujete lijepih imena, pitaš ga, oprosti, koji si ti? Diagenis, Diagenis, tamo neke čuda, neka imena. Oprosti, od koji ja si, ko si, ne znaš, katolik ili srbin, musliman, ko je? Znači, lijepo ime. Naravno, su nećeni muške djece, pa onda braćo, praćenje djece u Mekte. To smo zakazali na ovo državu, mislim, među nama, ali inšala, Mešijat već ima neke projekte ka tom pravcu. Braćo, imaš dijete od 7, 8, 9 godina. Lično imam iskustva sa Mektevima, veliko iskustvo. 7, 8, 9, 10 godina. 5 godina ja držu Mekte. Sa 15 godina imaš redovno u džematliju. Ako budeš radio s njim kako treba, sa 15 godina imaš redovnu džematliju koju je shvatio mašala. Dosta. Tu je kapital, to je potencijal naš. Dalje. Povedi, braćo, povedite svoju djecu i na namaz. Nemojte suviše malo, onda budu dosadni. Malo djete, 3 godine, ne možete da kontrolišeš. Ali djete 7, 8, 9 godina, kako postoji sa veseljem preporučuje od 7 godina da ga treba polako navikavati, od 10 godina pomalo još inut. I pazite za ovo sad, ošinut. Prigovaraj na namaz. Ovi pedagozi neki. Kaže, čekaj, vi ste vidite nasilni. Kako nasilni? Pa kaže, dijete od 10 godina, ako ne zna klanja, dozvoljeno je pomalo da udari. Pa pomalo. Oni ga često put udare, pa ga oštete. Nam je dovoljno pomalo da ga, koliko, hajde da ga podsjetimo. Što? Zato, braćo, islamska ulema kaže. Zato što dijete nije svjesno vrijednosti to da klanja ili da ne klanja. Pazite. I onda na taj način, ako ga malo karamo, pa počne malo ga podstaknemo, neće mreći da ga bijemo sad, to je tako, ali da ga malo ponukamo, pa šta se dešava? To djece će ti, ah babu, poslije kad bude zrelo, biti zahvalno na tim takozvanim batinama. Zato što on je bio svjestan toga, a na strah djeca obično reaguju. I onda će vidjeti da je to bilo za njegovo dobro. Još jedna stvar, poštovana braćo. Ako ga mi ne budemo na taj način natjerali, da kažemo, da klanja, pa ne bude nikako klanjao, onda ona kazna koja ga sleduje kod Allaha bit će mnogo žešća od te tvoje batine. Samo da se razumijem. Često put neko iz nekog samilosti, sažaljenja, onaj nešto da radi, pa on ima problem sutra na sudnjem danu, kačit će mu se to dijete oko vrata, što nije primijenio sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa da ga malo i šiba ako treba, naravno, on nije prebijan, nego malo da ga onaj postakne da dođe s njim u džamiju. Dalje, poštovana braćo, hvala Allahu, Allah je dao da imamo i srednju medresu, ili medresu u Podgorici. I ako neko od koji ili je to svoje dijete, aj neka ga uputi još malo tamo, i za 4 godine ako boda vidjet ćete uz Allahu pomoć, doće još do veće promjene svoga djeteta. E to je nešto. I onda na kraju, pazite, idite na to, da vaše dijete završi fakultet, da se specijalizira za neku oblast i onda ste upotpunili svoj hak, braćo, prema svom djetetu. Eto, eto. Od onog za ruku pa u džamiju, na džumu, bajram i na ostale namaze,
pa do fakulteta, ako ga prepratite, e onda ćemo imati generaciju specijaliziranu, odgojenu, obrazovanu, bogobojaznu. Drugačije, ja ne znam drugi metod. Poslanik se veselio. Jel mogu Allah njemu da da za tri noći sve da smiri u Meku i u Medinu? Jeste. Ali trebalo 23 godine, koliko treba i nama, i mnogo više. 23 godine da odgoji generacije koje su prenosile to znanje i ta praktični islam jedno na drugi, do dan danas. 23 godine poslaniku trebalo. E, morat ćemo i mi tako tim metodom, pa da ako voda da naredne generacije budu bolje no što smo mi. Evo, završit ćemo ako voda večeras ovo predavanje sa riječima. Jahje ibn Muaza kaže, učeniji ljudi su milostiviji prema djeci nego što su njihovi očevi i majke. Sad oni prisutni ga upitaše, dobro Jahja, kako to? Kaže, pazite, očevi i majke strahuju i čuvaju svoju djecu od nekog zla, od vatre na dunjaluku. Pa vidite, majka po cijel dan trči za onim djetetom. A kaže, učeni ljudi, zato se kaže da su milostiviji oni prema djeci nego otac i majka. A učeni ljudi podučavaju omladinu, podučavaju narod, je tako? Podučavaju tu djecu kako će se sačuvati ahiretske kazne, ahiretske vatre, koja je mnogo žešća nego ova dunjaluka. Znači, veći je prijatelj alim, djeci i omladini, koji ih podučava kako se zaštite vječne patnje, nego što je otac i majka. Eto tako, znači, molim Allah dželešanu, poštovana braćo, da naše stanje uopšte u cijelom umetu bude bolje, da mi budemo ti koji će odgajati svoju djecu onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgajao. Pazite, njegov odgoj djece, uopšte njegov odgoj, njegovo druženje sa djecom, braćo. Pazite, dešavalo se kad ode na seždu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da je Hasan i Husein njegovi unuci popnu se na leđa. I kažu prisutni da nije htio da se vrati sa sežde za dugo. I onda kad se vratio, kaže, Bože, posljedeće ova djeca te malo smetala i što, dugo si ostao na sežde. Kaže, nisam htio, pazite, subhanallah, najmilostivije stvorenje na dunjalu, najčistitije. Kaže, nisam htio da im kvarim volju dok su se igrali, neka ih. On je ostao na seždu onoliko koliko je njima bilo merak da se zigra. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto tako. Znate dobro, Alija koliko godina je primio? Sa 9 godina ja mislim da je primio islam. To su najmlađi bili ti ashabi, njegovi drugovi, koji ih podučao vjeru. Pa njegov sluga koji je bio uz njega svo vrijeme, toliko je naučio od njega da je bio jedan najbolji muslimana. I kad mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Haris ibn Zaid, kad mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao slobodu, on nije htio da ode od njega. Toliko ga je naučio, toliko ga je obavezao da nije htio da ode od njega. I tako dalje, tako dalje. Poštovana braćo, vodite računa o sebi, vodite računa o svojoj djeci, zaista malo pažnje, braćo, poklanjamo svojoj djeci, bit će nam žao jednog dana kad sve ovo prođe i kad ne budemo imali ni sahat vremena više da možemo posvetiti svojoj djeci. Naučimo i šehadetu, naučimo i namazu, naučimo i polako postu, naučimo i ambijentu džamije, naučimo i da komuniciraju sa čestitim dobrim ljudima koji su trenutno i koji su uglavnom, tako gledam sve ljude koji dolaze u džamiju. Naučite da se privikavaju na glas Kur'ana, na melodiju Kur'ana. Učite i braćo da vole ono što je islamsko. Učite i braćo da mrze ono sve što plasiraju, kao lijepo nam prezentiraju evropski ili ovi zapadnjački mediji. Sve ono što je Allah zabranio, oni su ga uljepšali. Do tančina su ga uljepšali i serviraju i nama. Pa nas neki dovode u zabludu nas, a ne našu djecu. Učite svoju djecu, braćo, dobru, da budu korisni, dobri za svog života, i ako boda na sunnjeme danu, da se radujete susretu sa njima i oni sa vama. Da Allah dželešanu svako dobro dade, pa eto, toliko za večeras. Da Allah dade vijeka ovim predavanjima, da Allah dade čim se večeras da nas je malo više, nisu medresanti, ja gledam da nisu ovi naši ovi momci napunili džamiju, ali čini se da je više bilo nego zadnji put sam držao predavanje, možda prije nekih 2-3 mjeseca. Molim Allah dželešanu da nas bude više ovdje na pokafana. Molim Allah dželešanu da čeznemo za riječju. Šta je rekao Allah, šta je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta je rekla naša ulema.
i tako dalje. Znači da se okuplja u nova lijepa mjesta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.